Kako se navodi u saopštenju Ministarstva odbrane, bit će primljeni vojnici iz evidencije regionalnih centara Ministarstva odbrane, te su potencijalni kandidati svi državljani Srbije koji su odslužili vojni rok sa oružjem i imaju manje od 30 godina starosti. Obrazac prijave za popunu radnih mesta profesionalnih vojnika kandidat može popuniti i podneti svakog radnog dana u vremenu od 8 do 14 sati u vojnim poštama navedenim u obaveštenju o stalnom prijemu profesionalnih vojnika na određeno vreme u Vojsku Srbije. Na broj telefona koji se može naći u istom obaveštenju mogu se naći i podaci o potrebi za prijemom po rodovima, službama i mestima službovanja. Selekcija kandidata, preciziraju iz Ministarstva odbrane, realizuje se u tri dela, od kojih svaki traje jedan dan. U prvom delu kandidati podlažu opštem lekarskom pregledu i proveri fizičke sposobnosti. U drugom delu selekcije kandidati podlažu psihološkoj proceni, a u trećem delu medicinsko-zdravstvenoj proceni. Sa kandidatima koji ostvare najbolje rezultate zaključit će se ugovori o radu na određeno vreme i bit će primljeni u jedinice Vojske Srbije na period od 6 meseci, uz mogućnost produženja ugovora o radu na period od 3 godine i obnavljanje ugovora do navršenih 40 godina života. Iz ministarstva podsećaju da je krajem oktobra 2016. godine pokrenuta inicijativa za prijem 300 profesionalnih vojnika iz redova onih koji su dobrovoljno odslužili vojni rok, a polovinom februara i krajem juna tekuće godine inicijativa za prijem još 1175 profesionalnih vojnika iz redova vojnika iz evidencije regionalnih centara Ministarstva odbrane. Od navedenog broja njih 1018 je već u stroju Vojske Srbije.